Srednjoškolci iz Banja Luke u Italiji doživjeli nesreću, autobus potpuno izgorio, nema povrijeđenih. Delegacija Velike Britanije u BiH poručila otkloniti vizne poteškoće između dviju zemalja. Italija ima novog mandatara za sastav vlade, populisti traže smjenu predsjednika Mattarelle. O sve većoj pojavi oboljelih od bruceloze, posljedicama i prevenciji ove bolesti razgovaramo sa doktorom Ednanom Drljevićem. Dobro večer, pratite Treći dnevnik. Autobus koji je prevozio više od 50 učenika ekonomske škole iz Banja Luke zapalio se i izgorio. U nastavku prognoza vremena i sportski blok. Hvala na pažnji i laku noć. Sutra će u našoj zemlji jutro biti sunčano uz malu do umjerenu naoblaku. U drugoj polovini dana prognozira se jače naoblačenje koje će usloviti kišu, pljuskove i grmljavinu. Vjetar slab do umjeren istočnog i sjeveroistočnog smjera. Jutarnje temperature kretat će se od 10 do 16, a najviša dnevna do 32 stepena. U Sarajevu jutro sunčano, a u poslijepodnevnim satima očekuje se jače naoblačenje koje će usloviti lokalne pljuskove. Jutarnja temperatura 14, a najviša dnevna oko 26 stepeni. Za srijedu i četvrtak meteorolozi najavljuju sunčano vrijeme uz malu do umjerenu naoblaku. Lokalni pljuskovi mogući su u poslijepodnevnim satima. Maksimalne dnevne temperature kretat će se do 30 stepeni. Pratili ste vremensku prognozu, ostanite uz program Federalne televizije. Dobro večer, poštovani gledaoci. Nogometna reprezentacija Bosne i Hercegovine odigrala je u Zenici prijateljski duel sa Crnom Gorom, koja je završena bez golova. Poštovani gledaoci, toliko u sportskom bloku Dnevnika 3. Hvala na pažnji i laku noć. Dobro večer, poštovani gledaoci Federalne televizije. Slijedi novi pregled vijesti iz svijeta kulture i umjetnosti. U ovom izdanju emisije Kulturno gledajte. Narodno pozorište u Sarajevu najavljuje premijeru baletne predstave Stabat Mater i Faun. Logorilijada, nova predstava Hrvatskog narodnog kazališta iz Mostara. Kraljevski grad Jajce domaćin pozorišnim igrama Bosne i Hercegovine. Sirija u srcu, međunarodni muzički događaj u Domu oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Srednjoškolci obilježili godinu Evropskog kulturnog nasljeđa u Historijskom muzeju BiH. Na sceni Sarajevskog narodnog pozorišta i žele ga očuvati.